U crnogorskom parlamentu sjede predstavnici tri manjinska naroda, Bošnjaka, Albanaca i Hrvata. Njihove partije aktivno participiraju u vlasti već duže od 2 godine, a glavni razlog zbog čega su tu je, kako su nam rekli, želja da svom narodu obezbijede bolje uslove života. Participiranje u vlasti nam omogućava da ono što je do sada slučaj, a to da su manjinski narodi marginalizovani, da u stvari ti manjinski narodi dobiju ono što im i pripada po Ustavu, a i po zakonima. Imali smo, rekao bih, nekoliko uspješnih stvari. Prvenstveno što se tiče u Ustavu, kad se mijenja Ustav, i što se tiče procentualne zastupljenosti manjina, to je išlo u pozitivnom smjeru, dok ostaje jedan veliki problem rešavanja ekonomskih zahtjeva koje idu veoma sporo. Osim lakšeg zadovoljavanja interesa svog naroda, manjinske partije su u vladajućoj koaliciji i zbog toga što su im vladajuće partije programski bliže, poručuju iz Građanske alijanse. Ono što je bitno za partije, manjinske partije u Crnoj Gori, jeste da su one zaista i na nivou programskih opredjeljenja i nekih osnovnih vrijednosti pristupile u dosadašnjem periodu prirodno koaliciji koja je na vlasti i sa kojima su dijelili određene stavove i vrijednosti. Jer jako često, i to vidimo i u javnom diskursu i diskursu u medijima sa često liderima opozicionih partija, da postoje ključna pitanja oko kojih se jako često ne slažu, pa imamo i snažniju, oštriju retoriku i tako dalje. Uprkos oštroj retorici sa opozicijom, Koljenović ne isključuje mogućnost da manjinske partije počnu da sarađuju i sa opozicionim partijama, posebno onim novoformiranim. Čini mi se da prosto ima prostora i za saradnju sa opozicijom i čini mi se da se ovaj proces prekompozicije na opozicijalnoj političkoj sceni koji se dešava da zaista može stvoriti prostora i za buduću saradnju i sa opozicijalnim političkim partijama. Mogućnost saradnje sa opozicijom ne isključuju ni iz Bošnjačke stranke. Ja smatram da manjinski narodi treba da participiraju u vlasti kogod bio na vlasti u Crnoj Gori. Naravno da ćemo koalicije sačinjavati sa onim sa kojima smo bliži po svojim programima i u tom pravcu ćemo ići dalje. Bez obzira sa kim budu u koaliciji, iz albanskih partija poručuju da će nastaviti da štite interese svog naroda. Na pitanje koliko je Albanaca zaposleno u posljednje 2 godine, kažu da je taj procenat manji nego ranije, ali postoji razlog za to. Postoji odgovor da je zato što je obuhvat oni koji su se registrirali ili su izjašnjavali nacionalnu pripadnost da je manji nego što je bio 2011. godine, ali u svakom slučaju da je to nedovoljno za ispunjavanje neke ustavne odrednice. Manjinske partije u crnogorskom parlamentu imaju 6 mandata, od čega 3 pripadaju Bošnjačkoj stranci, po 1 albanskim partijama i 1 Hrvatskoj građanskoj inicijativi.